Glavni imam Medžlisa Islamske zajednice Tuzla Hafiz Ahmed Efendija Huskanović sa imamima i saradnicima posjetio je 3 škole kojima je poklonio gotovo 500 novih lektirnih naslova. Hafiz Huskanović je između ostalog istakao da je cilj ovog projekta da se učenicima omogući da brže i lakše dolaze do lektirnih naslova koji se obrađuju po nastavnom planu i programu u školama Tuzlanskog kantona. Drago mi je da smo danas u gimnaziji Ismet Mojzinović, a bili smo prijateljno u školama Novi Grad, osnovnim školama Novi Grad i Pasci. Namjera nam je da danas darujemo 500 knjiga u ove 3 škole, lektirnih naslova koje su potrebne učenicima ovih škola. Povod je dan Medžlisa 15. februar, dan ovjere Gazitural Begovi Vakufnami, naravno i današnji dan, Međunarodni dan darivanja knjiga. Ističući važnost čitanja, sticanja znanja i benefita koji dolaze s njim, glavni imam Huskanović je pozvao učenike da budu vrijedni i marljivi, istrajni u onome što radi. Jedna je poruka lijepa da naša djeca i naši učenici čitaju, koriste te knjige, da se obrazuju i da postaju i budu korisni članovi zajednice i svakako društva u cjelini i naše drage domovine. Posjete školama i darivanje knjiga simbolično je upriličeno na Međunarodni dan darivanja knjiga. Projekat se realizuje uz podršku aktiva vjeroučitelja Medžlisa Islamske zajednice Tuzla, a planirano je da obuhvati i druge osnovne i srednje škole. Projekat darivanja knjiga osnovnim i srednjim školama u Tuzli započeto je 2021. godine. Do danas je obogaćen bibliotečki fond 9 škola sa ukupno 1510 lektirnih naslova.